Više od 50 volontera pri Kancelariji za mlade opštine Stara Pazova tokom nekoliko meseci vanrednog stanja učestvovalo je u radu volonterskog servisa Stare Pazove i pomagalo sugrađanima. Trenutno su mladi uključeni u proces imunizacije putem call centra gde pozivaju sugrađane koji su se prijavili putem elektronske uprave i obaveštavaju ih o terminu vakcinacije. U saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Srema organizovali su edukaciju budućih mladih preduzetnika, a aktivno sarađuju i sa svim staropazovačkim srednjim školama preko različitih projekata. Neki od tih projekata su, na primjer, bili što mladi iz srednjih škola su bili uključeni u program Šta nam teško, gde su kroz neke volonterske aktivnosti uspeli da oplemene, na primjer, prostor gde provode vreme škola, dvorište škole, oslikavanje murala. Učestvujemo u projektu Eco Challenge u saradnji sa Vega omladinskim centrom iz Beograda. To će biti online radionice. Također imamo saradnju sa tehničkom školom na projektu o značaju promocije mentalnog zdravlja mladih. S obzirom da mladi zbog epidemiološke situacije provode više vremena napolju u prirodi, u planu je ekološka akcija čišćenja popularne Gajićeve bare. Došli su na ideju da očistimo obalu Gajićeve bare, skupimo smeće, a na taj način i podržavamo aktivizam i volonterizam kod mladih. Ono što je bitno za omladinski sektor Staropazovačke opštine u 2021. godini je i kreiranje strategije za mlade koja je istekla prošle godine.